Nemamo. Gde je pare? Nemam pare. Kako nemaš pare? Daj pare. Nemam pare. Daj pare. Dobro, ajde. Daj pare. Nemam pare. Da. Zašto vaš? Gubi se. Što je, Bosko? Aba, ono što pismo pokala mi vizina porta. I meni. Šo? Ili, ajmo. Ajmo. To je jedan, ajmo. Dao je pare. Dao je pare. Dao je pare. Stoji! Nema te neki dan. Brate, nije pate, kjel pokažem ovo na klasnati i nositi na stanici. Dobro, nad. Ne kažem vam. To je jedan, ajmo. Dao je pare. Dao je pare. Dao je odmah pare. Stoji! Nema te neki dan. Brate, nije pate, kjel pokažem ovo na klasnati i nositi na stanici. Dobro, nad. Ne kažem vam. To je jedan, ajmo. Dao je pare. Dao je pare. Dao je odmah pare. Stoji! Nema te neki dan. Brate, nije pate, kjel pokažem ovo na klasnati i nositi na stanici. Dobro, nad. Ne kažem vam.